Mislim, po izjavi Prigožina da je on priznao tamo da je 30 Wagnerovaca nastradalo usled granatiranja. Znači, faktički, ruska krv je prolivena. Hvala Bogu, to je spriječeno da ne bude nekog većeg obima. Međutim, ja mislim da FSB bi trebao da napravi psihološki profil, da je trebao da ima psihološki profil Prigožina, da bi mogli da analiziraju njegove postupke i na šta on sve spreman. I oni su trebali da znaju da li je on spreman na to da u jednom momentu pokrene kolonu prema Moskvi. Međutim, po meni to je suludo. To je 700 km, nije to Novi Sad i Beograd, da možete doći za 40 minuta. Taj dovesti kolonu i blokirate skupštinu ili zgradu vlade ili ne znam ni ja šta. Oni faktički treba da se kreću 700 km u koloni, a da ih niko ne spriječi. A, da li znači, je to nešto moguće? Po meni je to nemoguće. E sad, opet kažem, koji je psihološki profil tog čovjeka Prigožina, da je on pokrenuo to. Da li je to kontrolisani puč gdje se htjelo vidjeti ko su ti pacovi koji su sakriveni po rupama i na moment pokretanja kolonije Prigožinove treba da izađu i da njemu naprave tamo doček i da uz pomoć njih, jer Prigožin definitivno nije mogao ništa uraditi bez podrške iz Moskve, a ta podrška trebala je da bude ili u službama, ili u GRU, ili FSB-u, ili od određenog broja generala. Inače, on sam, ako je mislio da izvrši puč, a sam taj njegov postupak je već izazvao nemire u Rusiji, u stvari nesigurnost u Rusiji, i da su već, malo prije sam razgovarao sa jednim drugom, da su već pojedini Rusi malta ne počeli da bježe iz Moskve, jer od opasnost od izbijanja građanskog rata. Sad ćemo vidjeti u narodnom periodu šta će se dešavati, ko će biti smijenjen, ko će biti poslat na godišnji odmor, ko će imati saobraćajni udes i tako dalje.